Poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale Madison u Zrenjaninu, u kojoj će se odigrati zaostala utakmica sedmog kola prve futsal lige između domaćeg Sasa i jesenjeg prvaka kragujevačkog Ekonomca. I za jedne i za druge bit će ovo poslednji susret u ovoj kalendarskoj godini. Održava se u naknadnom terminu, što u prvobitnom je to bilo onemogućeno zbog bolesti većine igrača zrenjaninskog tima. Kada već pominjem timove, da kažem i sastav. Za Ekonomac u ovom duelu nastupit će sa brojem 1 Đorđe Jovanović, broj 2 Milun Božić, 5 Denis Ramić, 6 Nikola Matijević, 7 Daniel De Souza, 8 kapitan ekipe Vidan Bojović, 9 Danilo Kostić, 10 Miloš Stojković, 11 Marko Pršić, 12 Miloš Simić, 15 Aleksandar Tepić i sa brojem 20 Nemanja Momčilović. Trener ekipe Vladan Cvetanović. Što se tiče domaćeg Sasa, trener Milivoj Sima Batinica može da računa na samo devetoricu igrača, a to su sa brojem 25 Stefan Radić, broj 2 nosi Vladimir Milosavac, 4 Ivan Delić, 5 Savo Delić, 6 Ljubomir Blanuša, 9 kapiten tima Aleksandar Tomin, 13 Srđan Radin, 15 Nemanja Milićev i sa brojem 21 Aleksandar Kalaba. Dakle, nekompletan SAS u duelu sa Kragujevčanima, aktualnim šampionima, šestostrukim prvacima Srbije, koji takođe ne mogu da računaju u ovom meču na sve raspoložive snage, iako je doputo sa ekipom, u timu nema ponovo Brazilca Nenea. Takođe, zbog crvenog kartona dobijenog u meču sa Niškom Kalčom, izostaje i ovoga puta Ninoslav Aleksić i on će ovom utakmicom odraditi svoju kaznu suspenzije negranja na 3 meča. Što se tiče pokretnih postava za ekipu Sasa, na golu je Stefan Radić, četvorka u igri, Milosavac, Ivan Delić, Blanuša i Tomin. Za ekipu Ekonomca, među stativama povratnik posle povrede reprezentativac Nemanja Momčilović, u igri su Danilo Kostić, Miloš Stojković, Marko Pršić i Miloš Simić. Dakle, u poslednje vreme ona uobičajna postava sa kojom počinje utakmice trener Vladan Cvetanović. Već sam rekao, dakle, i za jedne i za druge poslednje utakmice u ovoj kalendarskoj godini, pre nego što počne meč, da kažem još i sudije, to su Dragutin Božović iz Kule i Predrag Beljević iz Futoga, treći arbitar Darko Karačoni iz Sombora, delegat Fudbalskog saveza Srbije na ovom meču je Aleksandar Simić iz Beograda. Ekonomac do sada 10 utakmica, 8 pobjeda, 1 nerešena igra i 1 poraz, 25 bodova, čelna pozicija, 25 bodova ima i Niška Kalča koja je poražena u direktnom duelu sa Kragujevčanima i ima slabiju gol razliku, dok je ekipa Sasa iz 10 utakmica ostvarila 3 pobjede i 7 poraza i trenutno zauzima 10. mesto na tabeli. Sa centra će krenuti igrači domaće ekipe, na centru vidimo Ljubomira Blanušu. Ima tu igrača i te kako poznatih u zrenjaninskom timu i iskusnih koji su i u nekom ranijem periodu imali prilike da odmeravaju snage sa Ekonomcem. Očekujemo svakog trenutka da sudijski par Dragutin Božović, Predrag Beljević da znak da utakmica počne. Međutim, po gestikulacijama i raspravi u kojoj se nalazi delegat meča Aleksandar Simić iz Beograda, očigledno da ima nekih problema koliko odavde razaznajem, u pitanju su lica koje se nalaze na klupi, koje se nalaze u protokolu. Neumoljiv je delegat ovog meča. Vidjet ćemo da li su sada stekli uslovi svi da lopta i praktično krene sa centra i da počne poslednji meč u ovoj kalendarskoj godini, u situaciji dok su već sve preostale ekipe koje igraju u prvoj futsal ligi Srbije na odmoru. Još uvek nema početka meča u zrenjaninskom Madisonu. Kada kažem već da je ovo poslednja utakmica, da kažem i to da će drugi deo prvenstva početi 20. februara. Na kraju drugog dela igraće se play-off u koji će se plasirati 6 najboljih ekipa, s tim što će 2 prvoplasirane, kako to obično biva, biti slobodne u tom prvom krugu. Još uvek nema početka utakmice, traju
konsultacije vezane za ovu situaciju. Nadamo se da će vrlo brzo sve biti u redu i da će Dragutin Božović, prvi arbitar meča, dati znak da oni počne. Konsultacije sa Radenkom Boškovićem, direktorom prve Futsal Lige Srbije, koji ovu funkciju obavlja upravo od ove sezone, umjesto Zorana Jovanovića. I evo, konačno, tog trenutka, kažem, kada će susret u Madisonu i početi, sa centra će krenuti igrači zrenjaninskog SAS-a. Pratimo prvi napad domaće ekipe na ovoj utakmici. Tomin, u odsustvu Blažića, koji je zaradio isključenje u bečaju, kapiten ekipe. Delić, potom lopta do Blanuše. Kakva šansa! Posle 17 sekundi igre šutirao je Ivan Delić iz neposredne blizine, visoko preko gola. Ostaje 0-0. Evo sada i prve akcije ekonomca. Stojković, Pršić. Još jednom Stojković. Pršić. Kostić. Preko je to bilo za Miloša Stojkovića, aut za ekipu SAS-a. Pokušavaju domaći da organizuju napad, na pravom mestu Kostić, aut za ekonomac, Simić, Pršić. Simić, udarac Marka Pršića, pored desne stative. Vidjeli smo dva direktna udarca u prvom minutu susreta, po jedan na obe strane, ali mreže sada miruju. Nov napad za domaće. Tomin. Blanuša. Milosavac. Šutirao je sada i Ljubomir Blanuša, odbranio je Momčilović. Stojković. Kostić, Stojković. Kombinova dvojica futbolera. Lopta sada već na polovini Zrenjaninaca. Ipak je to prejak for za Stojkovića od strane Miloša Simića. Pratimo već nov napad domaćeg tima. Tomin. Izblokirao ga je Simić. Do lopte je došao, pa potom i izgubio je Kostić. Tomin među dvojice uspio je da iznudi aut za ekipu SAS-a. 18 minuta i 19 sekundi do kraja prvog poluvremena. Milosavac, Tomin. Ide lopta napred, Ivan Delić. Sada aut gotovo na istovetnom mestu kao malopred za ekipu ekonomca. Stojković. Pršić. Pronalazi Kostića. Milosavac je sprečio da Kostić proigra Simića u sredini prostora 6 metara. Još jedan aut za Kragujevčane. Sa desne strane, lopta će igru vratiti Simić. Pršić. Šta je sada Kostić propustio da realizuje. Iskreno rečeno, ovo je bio udarac ka golu Pršića. Lopta je sticam okolnosti došla do Kostića. Verovatno da i njega samog iznenadila. Ostaje 0-0. Odličan sada Marko Pršić u defanzivi. Simić. Pršić. U sredinu, pa još jedno Marko Pršić za pogodak i vođstvo Kragujevčana u trećem minutu. 0-1, sve bolji Marko Pršić nastavlja svoju golgetersku seriju. Kao što je poznato, bio je povređen po dolasku u ekonomac. Igranje je počeo u drugoj ekipi ovog tima. Povreda je već prošlost, što se vidi po njegovim golovima u poslednjim mečevima. 1-0, vođstvo ekonomca, nešto manje od 17,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Stojković prema Kostiću, zaustavljen od strane domaćih igrača. Tomin, Ivan Delić, Milosavac, Delić, Blanuša, izblokirao ga je Simić. Udarac iz ugla za domaći tim. Vraćena lopta do Milosavca. Pokušao je Tomin. Sada
Umalo Kostić sa preko pola terena da lobu istrčao Gradića. Spoljna takozvana mala mreža. Zaustavio loptu i dalje jedan prema nula vojstva Ekonomca. Još jedan dobar Pršić u defanzivi. Stojković. Kostić. Simić. Pršić. Simić. Pršić. Kostić. Pršić. Nije uspio Simić da prihvati ovu loptu. Od golmana Radića krenula je nova akcija zrenjaninskog tima. Već su izgubili loptu domaći igrači. Pokušao je još jednom Pršić. Od svega samo udarac iz ugla sa leve strane. Prilika je da se izvrše promene u Ekonomcu. Sada četvorka u igri je Stepić, Ramić, Matijević i De Souza. 16 minuta i 23 sekunde do kraja prvog poluvremena. 1-0 vodstvo Ekonomca. Strelac je bio Pršić u trećem minutu. De Souza u svom prepoznatljivom stilu. Intervencija Radića. Imali kontre domaćih. Prejaka je to lopta za Tomina. Matijević, bivši igrač Sasa. Ramić. Ponovo Matijević. Ramić. Mirno kombinu igrača Ekonomca na sredini terena. Po levoj strani pobjegao je Stepić. De Souza još jednom iz daljine. Ovoga puta znatno neprecizniji u odnosu na prethodni šut. Nov napad za Sas. Blanuša. Milosavac. Novi igrač u postavi Sasa je Savo Delić. Čini mi se i najviši akter ovog susreta. Tomin. Milosavac. Savo Delić. Blanuša pa Tomin. Prejako i neprecizno pokušao je da po levoj strani proigra Blanušu. Još jedan aut za igrača Ekonomca. Ramić. Stepić. Ramić. Kombinuje sa Stepićem. Nije potom Ramića bilo u sredini da ga je očekivao Stepić. Evo sada dobro napada ekipe Sasa. Prvi prekršaj Ekonomca, napravio ga je Matijević. Aleksandar Tomin uzima zalet. Direktno na gol. Intervencija Momčilovića. Izveden već korner za domaći tim. Milosavac. Siguran još jednom istučavanju ovoga puta. Momčilović ide lopta napred do Stepića. Ramić. Matijević. Stepić. De Souza. Udarac De Souza, još jedna odbrana Radića. Ne okreva mnogo. De Souza kada ima loptu, odlučuje se na udarac. Ide sada Milosavac, njegov dobar dribling. Potom je pokušao po desnoj strani Milićev. Još uvijek traje akcija domaće ekipe. Završeno ovim trenucima udarcem iz daljine Tomina, ali bit će korner. Bar tako pokazuje Dragutin Božović, prvi arbitar ovog meča. Sa desne strane za Sas. Tomin. Savo Delić. Pobegla me lopta. Pripašće gostujućem timu. Stepić. Ramić. De Souza. Matijević. De Souza. Još jedan pokušaj Brazilca. Koji nije donio promjenu rezultata. 4 gola do sada. U ovom šampionatu postigao je Daniel De Souza. Kada već to pominjem, kažem da je trenutno vodeći strelac u Ekonomcu Miloš Stojković. Sa 6 golova po 5 puta u strelce upisali su se Stepić i Kostić. Potom niz igrača sa po 4 gola. De Souza, Aleksić, Nene, Bojović i Matijević i tako dalje. Lopta za golmana Stefana Radića. Ne može
sad su u ovoj utakmici da računa, iako se nalazi na klupi u sportskoj opremi, Aleksandar Kalba, dakle na svog prvog čuvara mreže. Nema ni Kristijana Radina, već sam rekao, Jovan Blažić je dobio crveni karton u bekšeju. I pitanje je u kolikoj meri SAS u takvoj situaciji može da se odupre aktualnom šampionu. Pokušao je iz daljine Tomin, bez potrebe da interveniše Momčilović. Ramić. Matijević. De Souza. Matijević. Pobjegla mu je lopta, izašla van terena. 13 minuta do kraja prvog poluvremena. 1-0 vođstvo Ekonomca. Savo Delić. Problemi sa loptom, iskoristio je to na najbolji mogući način. Ramić. Ostaje, dakle to pokušano vođstvo. Neprecizan je bio Denis Ramić. Rekao bih u jednoj izglednoj situaciji. Pratimo već nov napad Zrenjaninaca. Savo Delić. Ne može da prođe pored upornog Simića. Vratio trener Cetanović postavu koja je pokušala ovu utakmicu i koja je donela vođstvo. Pršić nije dao prolaz Tominu sada. Milosavac pa Tomin. Dobro su suzili odbranu u Kragujevčani. Stojković u kreiranju nove akcije. Simić. Pršić. Stojković. Pršić, Stojković, Kostić. Simić. Stojković. Simić. Kostić. Oboran, evo i prvog prekršaja igrača Sasa. Po jedan faul za sada na obe strane. Lopta je tačno na liniji 9 metara. Milo Simić je namešta. Najbliži njemu Pršić, potom u toj liniji je i Stojković, pred golom domaćina Kostić. Pršić se odlučio na udarac. Uspio je svoju mrežu da sačuva Stefan Radić. Tomin. Milosavac oslobodio se Kostića, efektno. Tomin. Zakakša lopta Pršića, bit će to korner za SAS. 11 minuta 42 sekunde do kraja prvog poluvremena. Milosavac. Efektno je sada oduzeo loptu Stojković. 3 na 2 ima Ekonomac. Odlučio Stojković da sam završi ovu akciju. Ponovo lopta odlazi pored desne stative, nema promjene rezultata. 1-0 vođstvo Kragujevčana. Tomin. Milosavac. Tomin. Greši. Stojković šalje loptu ka Pršiću. Kostić. Simić. Intervencija Tomina za aut Ekonomca. Pršić gleda raspored svojih saigrača. Ne baš najsrećniji izveden ovaj aut. Evo sada u naletu Blanuše, lopta napred prema Radinu, ali uspeli su da se odbrane igrači Ekonomca. Greši sada Pršić, ispravlja tu grešku Simić, Kostić, Pršić, Pršić. Još jednom je intervenisao Radić. Aut za Ekonomac. Simić. Pršić. Prolazi po levoj strani. Krajnjim naporom zaustavlja ga Milosavac. Nekadašnji saigrači iz vremena dok su nosili dres beogradskog Marbu Intermeca. Simić, visoko preko gola. 10,5 minuta do kraja prvog dela, 1-0 vođstvo Ekonomca. Tomin.
Radin, pa ponovo Tomin, Milosavac, Radin, Blanuša, Tomin, između dvojice, oduzelo to Simi, sada tu Pršić, prekrše Blanuše, drugi igrača Sasa. Pršić, Stojković, sredina prvog poluvremena. Deblji kraj za ovog duela sa Kostićem. Izvukao je Aleksandar Tomin. Za trenutak ostao na parketu. Nastavak akcije Zrenjaninaca, Blanuša, Milosavac, Tomin, pored gola. Ali novi korner za domaći tim, izvrši ga Ljubomir Blanuša. Tomin. Evo dobre prilike, ipak nije najsrećnije prihvatio loptu Blanuša, Simić, Stojković, Kostić, Simić, kombinuje sa Kostićem, evo Simića, izblokirao ga je Tomin, krenuo sada sam u kontraakciju, ubrzo i zaustavljen, Stojković za Kostića, ispred koga je intervenisao Blanuša, aut za Ekonomac. Nove promene u Kragujevačkom timu. Ponovo trener Cvetanović menja kompletnu postavu. De Souza. Matijević. Ramić. Odličan pokušaj Ramića koji posle odbitka od prečke De Souza. Koristi i povećava prednost Ekonomca na 2:0 u 11. minutu prvog poluvremena. Daniel De Souza svojim petim golom izjednačio se na listi klubskoj listi strelaca sa Stepićem i Kostićem. Ali ono što je najvažnije vezano za utakmicu, dakle udvostručio početnu prednost igrača Ekonomca. 2:0, nešto manje od 9 minuta do kraja prvog poluvremena. Blanuša. Duga lopta napred, nema Ivana Delića na tom mestu. Ramić. Matijević. De Souza. Stepić. De Souza. Matijević. Izblokiran Nikola Matijević. Ramić prihvati loptu, organizuje nov napad Ekonomca. Stepić. De Souza. Nije sada uspeo Stepić da ovu loptu skrene u mrežu. Ostaje 2:0. 8 minuta i 2 sekunde do kraja prvog poluvremena. Podsećam još jednom, u pitanju je zaostala utakmica sedmog kola prve futsal lige u Zrenjaninskoj hali Madison između domaćeg Sasa i Ekonomca, 2:0 vođstvo Kragujevčana. Milosavac. Radin. Lopta za golmana Radića. Milosavac igra u prekidu zbog problema sa parketom. Radin. Izašao iz igre, umesto njega Milićev. Milosavac vraća loptu do golmana Radića. Nije uspeo potom da je prihvati Savo Delić.
Aut za ekonomac. Neće mnogo igrača ekonomca uživati u pauzi između dva dela sezone. Već za 2. januar selektor Savo Kovačević, selektor Aco Kovačević je zakazao kupljenje reprezentativaca. Nominalno 9. januara će početi pripreme Kragujevačkog tima za drugi deo prvenstva. Već sam rekao, nastavak 20. februara, kada će ekonomac u prvom susretu gostovati u Čačku, gde će se sastati sa Fontanom. Umeđu vremenu nastavljena igra, napad Kragujevčana, Matijević, De Souza, još jedno Matijević, nije mogao Stepić do lopte. Tomin. Milićev, ponovo Tomin. Za Savu Delića, međutim, ne može visoki igrač Zrenjanice da dođe do lopte. Matijević. Ramić. De Souza. Odlično se ubacio Ramić, ali nije bio dovoljno precizan. Prvi timeout na utakmici zatražen za klupe domaćeg tima. Odaberite, rezervišite i pobedite. Sportski centar hotela Šumarice u Kragujevcu pruža idealne uslove za složen i kompletan trenažni proces pojedinaca, klubova, reprezentacija. Dva otvorena osvetljena terena za košarku, odbojku i tenis, hala za sve dvoranske sportove, teretana, wellness centar, sale za sastanke, trim staze i brojni sportski objekti u neposrednoj blizini. Hotel Šumarice, baza za vrhunska sportska dostignuća. Poslednji trenuci, minuta odmora koje je zatražio Milivoje Batinica, trener ekipe Sasa, 6.34 do kraja prvog poluvremena. Golovima Pršića i De Souza u trećem, odnosno 11. minutu. Ekonomac je stekao prednost od 2 gola. I čini se u potpunosti da kontroliše sva zbivanja na ovoj utakmici, uprkos nekim povremenim kontrama i polukontrama ekipe Sasa, ali nepriježno dovoljno da se ozbiljnije ugrozi Nemanja Mučilović, golman ekonomca. Napad domaćeg tima. Tomin. Milićev. Tomin. Prihvatio loptu Mučilović, a potom i prejak uputio ka Stepiću. Ništa od svega toga, već samo novi napad za Sas. Tomin. Zakšenik svih akcija u domaćem timu. Ivan Delić, zaustavio ga je Stepić, Matijević, De Souza. Lopta za golmana Radića. Tomin. Ivan Delić. Između dvojica uspeo sačuvao loptu sa centra igrališta, malo pretenciozno od strane Aleksandra Tomina. Lopta za golmana Momčilovića. Ramić. Matijević. De Souza. Stepić. Ramić. Stepić. De Souza. Nije lopta došla do Ramića. Savo Delić. Milićev. Preslab je udarac da bi se tu savladao, da bi se savladao Mučilović. Ramić. De Souza. Ramić. Ne uspeva da Stepić ovu loptu prosledi ka golu domaćina. Nešto manje od 5 minuta do kraja prvog poluvremena, 2-0 vođstvo ekonomca. Tomin.
Blanuša, Savo Delić. Oslobodio se Kostić, ali nije uspio da prođe i pored Stepića. Blanuša, Tomin. Na pravo mesto Stepić da spreči nastavak akcije Zrenjaninaca. Blanuša, Savo Delić. Kako loš pas od strane Blanuša i evo sada tajmaut i trener Vladan Cvetanović. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Obojica trenera iskoristila su po jedan dozvoljeni timeout u toku poluvremena. Igra je nastavljena akcijom ekonomca, pokušao je Simić, izblokira njegov udarac, ali ponovo će to biti lopta za kragujevački tim. U igru će vratiti Marko Pršić. Simić, Pršić, izblokiran i on, Stojković, Simić, pa Momčilović. Duga lopta prema Kostiću, siguran u ovom skoku Stefan Radić, Milosavac. Blanuša. Prejako za Savu Delića. Aut za ekonomac. 3 minute i 45 sekundi do kraja prvog poluvremena. Stojković. Pršić. Kostić. Povratna lopta za Simića iz punog trka, ali ne precizno. Ostaje 2 prema 0. Blanuša. Umalo da bude opasno po golu ekonomca. Zaustavljen sada Stojković. Tek što je zakoračio na polovinu domaćina. Pršić. Simić. Pršić, Simić. Stojković. Kostić. Pršić. Još jedan udarac priznavan Pršić ovoga puta. Nije bio tako predstavljen kao u trećem minutu. Zapravo bolja intervencija golmana domaćeg tima. Da vidimo Sasu napadu preko Radina. Iznudili su domaći korner. Tomin. Jako i neprecizno. Ući u igru Milun Božić umesto Stojkovića. Simić. Pršić. Kostić. Vraćena lopta do Pršića. Kostić. Simić. Pršić. Pokuša ponovno da proigra Simića, nije uspeo u tome, ali ispetljali su sada i domaći u organizaciji kontraakcije. Iz drugog puta uspeo je da zaustavi u loptu Radić. A Milosavac ne može da prođe pored Pršića. Out za Sas. 2 minuta i 15 sekundi do kraja prvog poluvremena. Milosavac. Tomin. Milosavac. Blanuša. Milosavac. Radin. Tomin. Drugi prekršaj igrača ekonomca. Po dva na obe strane.
Tomin. Milosavac. Greši. Imali prilike za kontru. De Souza, Božić, sapojao se, sačuvao loptu. Čudno da ovde nema prekršaja, gotovo i nevjerovatno. Ali... sada je nejasno šta je htjelo da uradi Tomin. U svakom slučaju, aut za Ekonomac. Matijević. Ramić. Stepić. Još jedan start domaćih, tačnije Blanuše. Evo trećeg prekršaja suđenog igračima Sasa. Minut 23 do kraja. Kod lopte Stepić i De Souza. Ramić nije najbolje zahvatio loptu, bez opasnosti po gol domaćih. Tomin. Blanuša zaobišao je De Souza, nije uspio iz Stepića. Out za Sas. Tomin. Blanuša. Milosavac. Tomin. Radin. Pokušaj teče poslednji minut u prvom poluvremenu. Još jednom Radin. Tomin. Blanuša. Agresivan je Ramić. Vraća na loptu do golmana Radića. Radin. Blanuša. Do Tomina i Matijevića. Spretni igrač Ekonomca. Ramić. De Souza. Matijević. Matijević. Odbranio je Radić. 25 sekundi do kraja. Korner za Ekonomac i vođstvo 2:0. U finišu prvog poluvremena. Ramić će vratiti loptu u igru. Stepić. Još jednom Radić. Pa i u ponovljenom pokušaju uspešniji je golman Sasa od Stepića. Aut za Ekonomac posle ovog prodora Tomina. 14 sekundi do kraja. Matijević. Stepić. Ramić. Stativa Ramića, De Souza, povratna za Ramića, gol. Denis Ramić, 3-0, sekund pre kraja prvog poluvremena. Bez većih problema, Ekonomac je došao do već kapitalne prednosti. I čini mi se već posle prvog poluvremena obezbedio pobedu. Začula se sada sirena, dakle kraj prvog dela susreta. 3-0 prednost Ekonomca. Pršić u trećem, De Souza u 11. i Ramić u 20. minutu. Bili su strelci i poštni gledalci. Pauza, potom i nastavak dešavanja u ovoj zaostaloj utakmici 7. kola prve Futsal Lige Srbije. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Tours i Marco Polo, jesenja putovanja i novogodišnji aranžmani, polasci iz Kragujevca uz najpovoljnije cene.